I ovu godinu će po svemu sudeći obeležiti brojni infrastrukturni projekti u Pirotu. Preneta sredstva iz prošle budžetske godine su namenska i po ugovornim obavezama, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Prema ugovorima čija je realizacija preneta iz prošle godine u budžetu je oko 117 miliona dinara. Ova sredstva su između ostalog namenjene i za uređenje i asfaltiranje brojnih ulica u gradu i selima. Radiće se Njegoševa ulica, krak ulice Prisjanski put, deo ulice Knjaza Miloša, Senjska ulica. Radit ćemo trotoare u ulici Jevrijskoj i parking, ulica Dobrodolska, to je ulica koja je započeta u jednom delu i pola ulice prema Berilovskom putu je urađena, a dobar deo nije, tu je negde oko 15 miliona dinara. Radit ćemo kompletnu sanaciju trotoara u ulici Srpskih vladara i ulici Vojvode Mišića, to je negde od semafora prema vodovodu do vodovoda, kompletni trotoari i kolovoz. Taj projekat je vredan oko 16,5 miliona dinara, uređenje trotoara u ulici 22. divizije, 6 miliona dinara. Biće uređeno dvorište između zgrada u ulici 7. juli. Završeno uređenje fasade zgrada u Dragoševoj s obzirom da je izabran novi izvođač radova, kaže Vasić, dodajući da je izvesno da će u ovoj godini biti izmešten poligon za obuku vozača i na tom mestu biti izgrađen parking. Brojni radovi planirani su i u seoskim sredinama. Deo puta ka selu Vlasi, uređenje kružnog puta u selu, kroz selo Rasnica, Temska Ragodeš, to je deo puta koji je takođe dosta puta apostrofiran sa stanovišta i mesnih zajednica i stanovnika u tom delu grada, trotoari u ulici Cara Dušana, uređenje parkinga na Kaleu, radit ćemo iz redovnog održavanja renoviranje ulice Revolucionarnih sindikata, Stojana Miladinovića, nekih sokaka u selu Gnjilan, Cerova, Rudinje, Jovanovac, Veliki Jovanovac, regionalni put, spoj ka regionalnom putu, to je takođe deo puta koji je 700 metara i dosta su ljudi tražili da se taj put uradi. Neke ulice u selu Držina, Poljska Ržana, Gradašnica, put ka Vojnegovcu, takođe u lošem stanju, sigurno ćemo sanirati minimum kilometar tog puta. I na postojećem poligonu, dakle između bazena i stadiona, ćemo uraditi parking za bazen. Povećana su sredstva za tekuće održavanje nekategorisanih puteva. Oko 408 miliona dinara biće raspoređeno u rebalansu budžeta za ovu godinu za brojne infrastrukturne projekte, rekao je Vasić za televiziju Pirot.